posle toliko godina i decenija, da kažemo, napokon je urađen taj deo koji smo zadovoljni svi. Što se tiče toga, možemo da kažemo da smo zadovoljni sve što je urađeno ovaj deo. Nije više bilo, kako zove, rupa da prelazak automobila turista koji prelaze ovaj deo prema Sirogojnu, prema Gostilju, gore vodopadima, da kažemo, najviše prolazak automobila je ovaj deo puta, prometna stanica, da kažemo.